Oni su ovde, na najvećem kontinentu, u samom srcu Sibira, u savremenoj proizvodnji, opremljenoj po standardima ISO i GMP. 3 šampiona su doputovala ovamo kako bi ispričala celu istinu o Siberian Supernatural sportu. Roman Griščenko, pobednik i osvajač ruskih i međunarodnih takmičenja. Vice šampion velikog kupa za zvanje fizički najbolje pripremljenog čoveka u Rusiji. Aleksej Šabunja, evropski šampion, osvajač srebrne medalje na svetskom prvenstvu i osmostruki apsolutni šampion Republike Belorusije u bodybuildingu. Oleg Čen, zaslužni majstor sporta i višestruki šampion Rusije, trostruki vice šampion i dvostruki evropski šampion u teškoj atletici. Počnimo od proteina. Dakle, evo kako mi pravimo naš protein koji je visokog kvaliteta s prirodnim kakaom. Uzimamo 90% izolat belančevine Surutke Pro Diet 90S, prirodni kakao prah, koncentrat mlečne belančevine Pro Milk Kappa Optimum, kompleks nezamenjivih aminokiselina BCA Aminoblast by Glambia, prašak opni semena bokvice i ekstrakt listova stevije sveta. Prelazimo na BCA. Kompleks nezamenjivih aminokiselina BCA Siberian Supernatural sporta stvoren je specijalno za intenzivne treninge. Brzo obnavljanje, aktivni rast mišićne mase i direktna isporuka hranjivih materija u mišićno tkivo. A sada pređimo na testiranje. Mi ovde testiramo najnovije proizvode Siberian Supernatural sporta, svakodnevno iz meseca u mesec. Od proteina koji je visoko kvaliteta i kompleksa BCA do L-karnitina i megavitamina za zaštitu zglobova. Prvo isprobavamo na sebi, a zatim preporučujemo profesionalnim sportistima i onima koji tek počinju da se bave sportom. Multikomponentni protein premium klase. Protein iz Surutke Whey Silver Ice Pro. Glukozamini i hondroitin. Kompleks aminokiselina. Megavitamini. L-karnitin. I naši novi proizvodi. Kreatin koji se brzo rastvara. Kompleks BCA koji se brzo rastvara. I novi multikomponentni protein, borovnica i jagoda. A takođe i štanglice bez šećera, s L-karnitinom i maksimalno visokom koncentracijom proteina. Minimum kalorija, maksimalan efekat.